Poštovani gledaoci, dobro večer. Ja sam Srđan Krstić, a ovo su vijesti dana. U Federaciji BiH od sutra zabrana kretanja od 23 časa do 5 časova. Vlada Federacije BiH izdvojila 10 miliona maraka za pomoć zdravstvu. Lideri Evropske unije dogovorili nove mjere u borbi protiv terorizma. Učesnici samita u Sofiji potpisali deklaraciju o zajedničkom tržištu zemalja Zapadnog Balkana. Zbog pogoršane epidemiološke situacije od sutra stupa na snagu mjera ograničavanja kretanja od 23 časa do 5 časova, najavljeno je iz kriznog štaba Federacije Bosne i Hercegovine. Također ograničava se broj ljudi na 30 osoba u zatvorenom prostoru i 30 osoba na otvoreno. Ranije donesene mjere posebno nisu poštovali ugostitelji, a u posljednje vrijeme i političari na predizbornim skupovima, zbog čega je epidemiološka situacija sve gora, poručuju iz kriznog štaba Federalnog ministarstva zdravstva. Policija dopušta sva moguća kršenja. Nije moguće da oni ne znaju ako mi kao građani znamo sve što se dešava i gdje se dešava. Skupovi politički, da ne kažem, necivilizirano ponašanje. Jednostavno, životi ljudi izgleda da su nebitni, nego su bitni samo pojedincima izbori. Ugostitelji smatraju da su oni najmanje krivi za trenutnu situaciju. Kažu da se niko ne pridržava mjera, a samo oni dobijaju kazne, zbog čega će tražiti i sudsko očitovanje. Ovo je skroz nelogično. Bolje da su nas skroz onda zatvorili, imaju tu pomoć, dobili su kredit od MMF-a da nam daju, da nam plate do proljeća, svima po 23-40 hiljada, zavisno koliko ima radnika, niko se od nas ne bunio, ne bilo volko zaraženi. Sve naloge koje nam napišu ćemo na sudsko odlučivanje pa ćemo vidjeti. Nepoštivanje mjera kriznog štaba nas dovodi do porasta broja preminulih slučajeva, a da je epidemiološka situacija iz dana u dan sve gora, potvrđuje činjenica da su za 7 dana evidentirana 144 slučaja, potvrđuju iz kriznog štaba. 45. sedmica u odnosu na 44. došlo je do porasta broja novih potvrđenih slučajeva za 9%. Ukupan broj hospitalizacija, znači sa krajem 45. sedmice, u porastu za 16%. Pitali smo građane što oni misle o novim mjerama. Krizni štab je mnogo puta zakasnio. Tačno, apsolutno treba. Mi u 11 sati ni mladi ne trebamo, a kamoli stari biti. Totalno bi ja to zabranio. Ja mislim da smo mi odavno već trebali neke mjere da podzmimo. Što se tiče toga, jedino ono u varijanti, to je dalje došli da se nećemo napiti kafani, grlit, ljubi, tako ono, najveće kad izlazimo iz to, pa tko neke mjere napravimo, ali opet mi smo tu da kršimo sve te mjere, tako da ćemo mi napraviti neke privatne partije. Krizni štab Federalnog ministarstva zdravstva naredio je i dezinfekciju svih prostora predviđenih za glasanje na lokalnim izborima, zbog čega će se nastava u školama 7 dana organizovati online. Sve donesene mjere bit će preispitivane svakih 7 dana. U posljednja 24 časa u Bosni i Hercegovini je prijavljeno najmanje 1605 novozaraženih, a preminulo je 46 osoba. Od tog broja 1123 zaraženih u Federaciji Bosne i Hercegovine i 29 preminulih, a 475 zaraženih je u Republici Srpskoj i 16 preminulih. 7 novozaraženih je u Brčko distriktu, a jedna osoba je preminula. Vlada Federacije Bosne i Hercegovine je na današnjoj hitnoj telefonskoj sjednici donijela odluku o izdvajanju 10 miliona maraka Federalnom ministarstvu zdravstva. Sredstva će biti izdvojena iz tekuće rezerve Vlade Federacije Bosne i Hercegovine, odobravaju se u svrhu podrške zdravstvenim ustanovama, čiji je osnivač Federacija Bosne i Hercegovine u okolnostima pandemije COVID-19. Ambasador Savezne Republike Njemačke u Bosni i Hercegovini Margaret Uber poručila je Sveučilišnoj kliničkoj bolnici Mostar 2 respiratora. Ova bolnica trenutno raspolaže sa 65 respiratora i 2 respiratorna centra, a ima i dovoljno kapaciteta za COVID pacijente. Njemačka je obezbijedila 12 respiratora zdravstvenim ustanovama u Bosni i Hercegovini.
Ovom donacijom želimo iskazati solidarnost Njemačke prema partnerima ovdje u Bosni i Hercegovini. Obje zemlje stoje pred medicinskim izazovima u ovim teškim vremenima pandemije. Sad sve skupa oko 120 pacijenata ovog časa imamo COVID. Vidjet ćemo kako će stvari razvijati, kontroliramo za situaciju. Respiratora imamo dovoljno još uvijek. Mi ukupno imamo oko 65 respiratora, dakle jedan značajan broj. Birači pozitivni na koronavirus ili koji su u izolaciji, odnosno hospitalizovani, moći će glasati putem mobilnog tima samo uz posjedovanje medicinskog nalaza da su pozitivni ili akta o izolaciji, odlučila je danas Centralna izborna komisija. Navedena kategorija birača dužna je da u zahtjev koji dostavljaju u nadležnoj opštinskoj, odnosno gradskoj izbornoj komisiji, dostave i odgovarajući akt nadležne ustanove ili organa, to jeste medicinski nalaz ili akt o izolaciji, saopšteno je iz CIK-a. U Hrvatskoj su u protekla 24 časa od posljedica zaraze koronavirusom preminule 33 osobe, a potvrđeno je više od 1400 novih slučajeva zaraze. U Sloveniji je potvrđeno još 1048 novozaraženih, što je dvostruko više nego prethodni dan. U vladi su različitog mišljenja, treba li pristupiti ublažavanju restriktivnih mjera ili ih čak pooštriti. Prema posljednjem presjeku, koronavirus je u Srbiji potvrđen kod još 2823 osobe, a od posljedica zaraze preminulo je još 14 ljudi. Testiran je 13.091 uzorak. Bosna i Hercegovina je ipak učestvovala na samitu u okviru berlinskog procesa u Sofiji. Ministar spoljnih poslova potpisala je i određene dokumente, ali niko ne daje objašnjenje šta je tačno potpisano. Mrlju na naše učešće na samitu baca to što je odluka o učešću donijeta tek jutros. U međuvremenu iz Europske komisije pozdravili su posvećenost koju su na samitu u Sofiji pokazali lideri Zapadnog Balkana za dalje jačanje regionalne saradnje. Zapadni Balkan je srce Europe i njihova budućnost je u Europskoj uniji. Zato je naš angažman u toj regiji bio i ostao snažan. Dijelimo zajednički interes u integraciji Zapadnog Balkana i poboljšavanju prosperiteta, pravde i sigurnosti. I čini se ove poruke svjesni su i u Evropskoj zajednici, zemljama regiona, ali ne i u Bosni i Hercegovini. Umjesto da iskoristimo šansu koju je nudio samit u Sofiji i predstavimo se na pravi način, po ko zna koji put, osramotili smo se. Dok se druge države u regionu mjesecima pripremaju za ovakve bitne stvari, za ovakav jedan samit, procese koje on donosi, mi čini mi se samog jutra, danas nismo ni znali hoćemo li tamo učestovati, što mene navodi na zaključak da nisam u stvari siguran da li ove važne dokumente koji su potpisani, koji u stvari studiozno prošao kroz njih. Dakle, nisam siguran da li znamo šta smo potpisali. Dokaz tome je da je predsjedništvo BiH tek na sinoćnjoj ili jutrošnjoj vanrednoj telefonskoj sjednici dalo saglasnost za prihvatanje ovih dokumenata. Iako je ministrica Turković obećala dati izjavu i precizno objasniti šta smo u Sofiji potpisali, nije to učinila. Zato prenosimo njen status sa društvenih mreža. Upravo sam u ime Bosne i Hercegovine potpisala dokumente berlinskog procesa kojima se Bosna i Hercegovina pridružuje novom zajedničkom regionalnom tržištu i zelenoj agendi za Zapadni Balkan. Naš čitav region prihvata standarde zajedničkog tržišta Evropske unije i ubrzava svoj put ka Evropskoj uniji. Zajedno smo jači. Naši su koraci u stvari samo jedna forma bez ikakve suštine. I čini mi se da je ovo upravo tako. Dakle, mi smo tamo otišli potpuno nepripremljeni, evo, pod pritiskom smo potpisali to što smo potpisali. Pretpostavljamo da ćemo se u narednom periodu baviti usklađivanjem naše zaštite životne sredine i očuvanja prirode sa onom evropskom. A očekivali smo drugo, potpisivanje sporazuma o pridruživanju inicijativi takozvani Mali Schengen. Zapelo je u proceduri, ali ne znamo gdje. Posljednje informacije kažu da su ministarstva vanjskih poslova i vanjske trgovine i ekonomskih odnosa bili zaduženi za sačinjenje mišljenja i stava o Malom Schengenu, te su ga trebali uputiti ka predsjedništvu. Ipak, niko
ne daje informaciju više. Nije ništa to danas urađeno što je trebalo biti urađeno što se tiče malog Schengena. Ovo vam je nastavak blokada između vijeća ministara i predsjedništva Bosne i Hercegovine. Tako smo mi mogli da tražimo, dajte da Bosna i Hercegovina vodi proces malog Schengena još prije godinu dana i da se mi aktivno uključimo bilo kakvu sumnju na taj način da otklonimo. Međunarodna zajednica bi to prihvatila sa oduševljenjem. Novca ćemo dobiti sigurno manje nego zemlje regiona. Još tragičnije, poslali smo ružnu poruku, jer je bit samita bio uvezivanje regiona i test ka pridruživanju Evropskoj uniji. Čini se, naši političari to ne doživljavaju na taj način. Evropi je hitno potrebno da reformiše zonu Schengena imajući u vidu nedavne terorističke napade, poručila je to njemačka kancelarka Angela Merkel nakon video sastanka sa evropskim liderima. Nedavne terorističke napade u Francuskoj i Austriji evropski lideri vide kao alarm za sigurnost u Evropskoj uniji. Njemačka kancelarka tvrdi da je hitno potrebna reforma zone Schengena kako bi se imalo u vidu to ko ulazi i izlazi iz zone slobodnog kretanja. Ovdje se ne radi o sukobu između islama i kršćanstva, ovdje se radi o demokratskom modelu društva koji se mora suprotstaviti terorizmu i ponašanju koje nije u skladu sa demokratskim vrijednostima. U borbi protiv terorizma važno je brzo djelovanje, poručila je predsjednica Europske komisije. Unija, kazala je, može zaštititi svoju slobodu samo ako su svi njeni građani sigurni. Evropska komisija će 9. decembra predstaviti novi evropski program za borbu protiv terorizma u Europi. Mnogo je učinjeno i proteklih godina, ali vidimo da se još mnogo toga mora uraditi. Prevencija je zaštita vanjskih granica. Vidimo kuda radikalizacija vodi, zato moramo raditi na integraciji i uključivanju mladih. U borbi protiv terorizma važno je mladima osigurati bolju budućnost. Predsjednik Evropskog vijeća kaže da će Evropska unija nastaviti zastupati svoje vrijednosti kada je riječ o borbi protiv terorizma i zaštiti demokratije. Evropa će nastaviti da štiti slobodu mišljenja i međunarodni dijalog, a neće upasti u zamku onih koji postiču nasilje. Kako se možemo pobrinuti da se vjeroučitelji pravilno obučavaju u Evropi? Naravno, postojaće sloboda savjesti i sloboda vjere, ali moramo se pobrinuti da se te vrijednosti ne dovode u pitanje. Opasnost od terorizma pogađa sve zemlje Evropske unije, kazao je francuski predsjednik Emmanuel Macron, ističući da je zbog toga jako važno voditi zajedničku borbu protiv terorizma. Potreban je, poručuje, koordiniran i brz odgovor na tu prijetnju. Izborni štab Donalda Trumpa podnio je tužbu Saveznom sudu u Pensilvaniji. Tvrdi da je u toj saveznoj državi prekršen ustav jer je stvoren protivzakonit dvostruki izborni sistem po kojem je glasanje na biralištu podloženo većim provjerama od glasanja putem pošte. Trumpov štab i republikanci podigli su brojne tužbe za izborne nepravilnosti. U Georgiji i Michiganu one su već odbačene. U međuvremenu američki ministar pravosuđa William Barr dopustio tužiocima da provedu istragu o navodnim neregularnostima na predsjedničkim izborima. Nakon toga je viši zvaničnik u njegovoj kancelariji Richard Pilger, koji je trebao nadgledati te istrage, dao otkaz. Nakon što je potpisan sporazum o okončanju sukoba u Nagorno-Karabahu i Jerevanu su izbili protesti. Demonstranti su upali u zgradu parlamenta te razbijali sve pred sobom. Sa druge strane, u Baku su slavili. Prema sporazumu koji je potpisan između Jermenije, Azerbejdžana i Rusije, ruski mirovnjaci bit će raspoređeni duž linije fronta u Nagorno-Karabahu kako bi zaustavili vojni sukob Jermenije i Azerbejdžana u kojem borbe traju od kraja septembra. Odluka je donesena kao rezultat analize vojne situacije i na osnovu procjena ljudi koji su najbolje upoznati sa vojnom situacijom. Moramo razumjeti da se naša vojska borila protiv terorista, vojske članice NATO-a i vojske Azerbejdžana. Sretan sam što sam potpisao ovaj historijski dokument. Sretan sam što se vraćamo u naš Karabah, u Šušu i živjet ćemo zauvijek na tom području. Niko nas neće moći premjestiti sa te zemlje. Postignuti sporazum uspostavit će uslove potrebne za dugoročno i potpuno rješenje krize u Nagorno-Karabahu na fer osnovi i u interesu naroda Armenije i Azerbejdžana. Do kraja dnevnika 3 saznajte. Šta je poručeno na protestu demobilisanih boraca u Banja Luci?
Nova angiosala u Banjalučkom UKC-u smanjit će smrtnost od kardiovaskularnih bolesti. U Zenici je premijerno izvedena predstava Mladi u doba korone. Kadri Veselji, nekadašnji šef obavještajne službe Oslobodilačke vojske Kosova, na saslušanju u Hagu negirao je krivicu za optužbe koje mu se stavljaju na teret. Njega i još trojicu lidera OVK optužnica tereti za niz ratnih zločina i zločina protiv čovječnosti. Veselija zajedno sa Hašimom Tačijem, Jakupom Krasnićijem i Ređepom Seljimijem terete za ubistva, mučenja, progone i prinudna zatvaranja nekoliko stotina ljudi. Tači i Krasnići su se ranije izjasnili da nisu krivi. Tužilaštvo Bosne i Hercegovine je na ročištu zatražilo od suda Bosne i Hercegovine da se direktor obavještajno-bezbjednostne agencije Osmanu Mehmedagiću i zaposleniku OBE Muhamedu Pekiću uvedu mjere zabrane. Zatražena je zabrana obavljanja dužnosti, ulaska u prostorije OBE kao i kontakt sa zaposlenima. Odbrana ovaj prijedlog tužilaštva naziva političkim procesom. Sud Bosne i Hercegovine nema pravni rok za donošenje odluke, no odbrana očekuje odgovor do ponedjeljka. Podsjećamo, Mehmedagić i Pekić su optuženi da su zloupotrebom položaja koristili resurse OBE da dođu do informacije o podnosiocu prijave protiv Mehmedagića. Mi smo se protivili donošenju mjera sa argumentima koji su, ja mislim, sasvim jasni. I što se tiče političkog suđenja, je li političko ili nije, vi ste čuli šta je rekao tužilac i on je sam u nekoliko navrata spominjao politiku. Josip Cvitanović, zvani Cviki, kojeg terete da je ubio Marka Maku Radića, službenici MUP-a Hercegovačko-neretvanskog kantona predali su kantonalnom tužilaštvu. On je sinoć uhapšen kod Mostarske tržnice, a terete ga da je sa više hitaca ubio Marka Maku Radića, osuđenog ratnog zločinca. Ubijeni Marko Maka Radić je nakon dugotrajnog postupka 2011. godine u sudu Bosne i Hercegovine pravosnažno osuđen na 21 godinu zatvora zbog zločina protiv čovječnosti. Međutim, nakon odluke Županijskog suda Zagreb, koji je priznao BH presudu, ali je i smanjio na 12,5 godina zatvora, Radić je prije nešto manje od 2 godine pušten na slobodu. Nekoliko desetina demobilisanih boraca Vojske Republike Srpske održalo je protestni skup u Banja Luci. Kažu da su godinama na samom socijalnom dnu. Traže povećanje mjesečnih primanja, kao i održavanje posebne tematske sjednice Narodne skupštine Republike Srpske o njihovim problemima. Demobilisani borci Vojske Republike Srpske izašli su na protest jer je 6. novembra istekao rok koji su dali nadležnim da odgovore na njihove zahtjeve, povećanje mjesečnih primanja i održavanje tematske sjednice Narodne skupštine. Nas interesuje samo Narodna skupština jer se mi zalažemo za izmjenu zakonske regulative, to jeste izmjenu zakona o pravima boraca. Znači, težište naše upravo usmjereno ka Narodnoj skupštini i mi želimo tamo da se rješavaju naši problemi. Jedan od osnovnih zahtjeva je nadoknada za svaki mjesec učešća u ratu 10 maraka, penzija sa 50 godina staža borac prve kategorije imao staža ili nemao. Veterani ističu kako su razočarani činjenicom da su godinama na marginama društva i u siromaštvu, dok se političari i pozicije i opozicije bogate na njihov račun. Evo 26 godina vidite kako danas žive demobilisani borci, na ivici egzistencije i siromaštva. Nismo mi niči pastorci. Boračke kategorije su najčešće među nezaposlenima ili jednostavno u stanju socijalne potrebe. Rukovodstvo Udruženja veterani odbrambeno-otadžbinskog rata Republike Srpske saopštilo je da je skup u Banja Luci organizovan bez saglasnosti organa ovog udruženja, te da je zbog toga organizator protesta Milenko Strika isključen iz udruženja. Mi znači hoćemo da idemo zakonskom procedurom, a ukoliko znači vlast ponovo pokuša da manipuliše znači na neki način, da ćemo mi sigurno organizovati jedne proteste, ali ti protesti više neće biti u parku, mi ćemo te proteste organizovati pred institucija kojima su smislu. Iz Narodne skupštine je saopšteno da su zahtjevi demobilisanih boraca upućeni Odboru za boračku i invalidsku zaštitu, ali da zbog epidemiološke situacije radna tijela skupštine, a samim tim i odbor, nije bio u mogućnosti da se sastane. Načelnik Zavoda za kliničku radiologiju Univerzitetskog kliničkog centra Republike Srpske Saša Vujinović izjavio je da 48% ljudi u ovom entitetu umre od kardiovaskularnih bolesti te da će nova angiosala koja je danas puštena u rad doprinijeti da se taj broj smanji.
Od posebnog je značaja što ova sala omogućava da se pregledi izvode sa znatno manjom dozom ionizirajućeg zračenja. Na velikoj sceni Bosanskog narodnog pozorišta u Zenici premijerno je izvedena predstava Mladi u doba korone u režiji Lane Delića, a po tekstu Mirze Begovića. Predstava je spoj glume, muzike i plesa, tekst je nastajao u samom procesu kreiranja komada i to na osnovu ispovijesti samih aktera. Mladi u doba korone otvoreno govori o psihofizičkom i socijalnom stanju građana u vrijeme pandemije koronavirusa, te na specifičan, tragičan i duhovit način analizira i pozitivne i negativne aspekte izolacije sa posebnim osvrtom na mlade ljude. Osim u Zenici, predstava će već sutra biti odigrana u Sarajevu. Treći dnevnik je završen, podsjećamo na vijesti dana. U Federaciji BiH od sutra zabrane kretanja od 23 časa do 5 časova. Vlada Federacije BiH izdvojila 10 miliona maraka za pomoć zdravstvu. Lideri Evropske unije dogovorili nove mjere u borbi protiv terorizma. Učesnici samita u Sofiji potpisali deklaraciju o zajedničkom tržištu zemalja Zapadnog Balkana.